Poštovani gledaoci, vi pratite vesti za subotu 29. april. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da Srbija ima na računu 4,35 milijardi evra i da nikada u istoriji nije bila toliko likvidna, navodeći da će Srbija graditi što više može infrastrukturnih projekata da bi obezbedila privredni rast. On je istakao da svuda u Evropi i svetu postoji problem i da je MMF smanjio prognozu za ceo svet za stope rasta sa 2,9 na 2,8 i, kako je rekao, smanjivaće se još jer je tek april. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić prisustvovao je otvaranju deonice Moravskog koridora od Pojata do Makrešana. Prva deonica duga je 16,9 km, a do oktobra bi trebalo da bude završeno dodatnih 10,7 km do Koševa, čime će Kruševac biti povezan sa autoputem. To je prva pametna saobraćajnica u našoj zemlji, izgrađena sa kompletnom optičkom infrastrukturom. Republički zavod za statistiku objavio je konačne rezultate popisa stanovništva. Prema podacima prikupljenim prošle godine, u Srbiji živi 6 miliona 647.000 stanovnika. Žene čine nešto više od polovine ukupnog stanovništva, 51,4%, dok je muškaraca 48,6%, objavljeno je na sajtu Republičkog zavoda za statistiku. Narodni poslanici su sinoć 28. aprila na Međunarodni dan bezbednosti i zdravlja na radu posle 18 godina usvojili novi zakon o bezbednosti i zdravlju na radu, koji u sistem zaštite prava radnika uvodi niz novina i koji je u potpunosti usaglašen sa evropskim standardima. Uvođenjem novih mera i obaveza za poslodavce, novi zakon unaprediće postojeći sistem bezbednosti i zdravlja na radu sa ciljem sprečavanja povreda na radu, profesionalnih bolesti i bolesti u vezi sa radom. Neke od novina koje usvojeni zakon donosi jesu veća zaštita zdravlja zaposlenih propisivanjem obaveze poslodavca da zaposlenog na njegov zahtev uputi na lekarski pregled koji odgovara rizicima na radnom mestu u redovnim intervalima, a troškovi lekarskih pregleda padaju na teret poslodavca. Kinološko društvo Stara Pazova svake godine organizuje međunarodnu izložbu pasa svih rasa Cacib Stara Pazova za sve ljubitelje pasa na rasadniku Brestu u Staroj Pazovi. Zbog svog kvaliteta ova manifestacija spada među najznačajnije i najbolje organizovane izložbe pasa. Prijavljeno je gotovo 300 učesnika, a očekuje se da će broj posetilaca biti preko 1000. Ove 2023. godine izložba se organizuje 2. maja na pomenutoj lokaciji, a otvaranje je zakazano za 9:30 časova. Na izložbi će vlasnici iz oko 20 zemalja izlagati rasne pse koji imaju rodovnik izdat od Kinološkog saveza Republike Srbije ili rodovnik izdat od inostranih kinoloških organizacija koje su priznate od strane Međunarodne kinološke federacije. Prvi deo Arkus lige za rukometašice je završen, a vrlo brzo očekuje nas početak play-offa. Pored Jagodine, Bekamenta i aktuelnog prvaka Železničara, koji su još ranije matematički obezbedili mesto u doigravanju, ekipa Mladosti iz Nove Pazove se tek posle pobede u poslednjem kolu plasirala u play-off. Ove ekipe će se kroz play-off boriti za trofej, dok je za ostale klubove takmičarska sezona završena. Prve utakmice polufinala play-offa igraju se 5. i 6. maja, a domaćin novopazovačkoj ekipi biće Jagodina, i to 6. maja od 19 časova. Drugog dana vikenda promenljivo, oblačno i nestabilno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab, severni i severozapadni. Najniža temperatura od 6 do 11, najviša dnevna od 18 do 21 stepena. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji i prijatan vikend.